Meteorolozi ističu da nas narednih dana očekuje sve toplije vreme bez ozbiljnijih snežnih padavina. Nedeljko Todorović, meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda, kaže da će narednih dana u jutarnjim satima da nas očekuje slab i umeren mraz. U pojedinim kotlinama kratkotrajna magla. Ponegde će se zadržati duže tokom dana. Temperatura će polako rasti, tako da će u subotu maksimalne dnevne temperature da se kreću od 10 do 12 stepeni. Prema njegovim rečima, malo kiše se očekuje 25. na 26. januar ili eventualno kraje meseca. Zima nam izmiče, gledajući razvoj vremena. Do kraja januara nema zime, napominje meteorolog. Od nedelje će biti umereno do potpuno oblačno, pa su od naredne sedmice moguće i padavine. Da zime još nema, potvrđuje činjenica da ni snega nema ni u najavi. Naime, u prognozi za Srbiju naznačene su samo još dva dana tokom januara, kada može da se očekuje sneg i snežne padavine. Preciznije, meteorolozi ističu da će to biti 23. i 31. januara. Međutim, za period od 1. do 31. januara bilo ih i mnogo više, pa opet snega nismo videli. Dok naročito najmlađi željno iščekuju sneg, na planinama će biti nešto drugačija situacija. Tako na Zlatiboru u narednih mesec dana možemo očekivati skoro 15 dana tokom kojih će biti snežnih padavina, a slične su prognoze i za Kopaonik. To će sigurno obradovati sve skijaše, ali i ljubitelje igara ili šetnje po snegu. Što se Kopaonika tiče, na stazama ima 52 cm, dok ga utabanog ima između 10 i 30. Danas i u sredu na Kopaoniku pretežno sunčano i ponovo toplije uz slab vetar južnih pravaca. Maksimalne temperature minus 1, odnosno 3 stepena u plusu u sredu. U petak i subotu pretežno sunčano vreme uz slab do umeren jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura u petak do 6 stepeni, a u subotu do 2. U subotu uveče postepeno na oblačenje. U nedelju osetnije hladnije uz vetar severnih pravaca. Biće promenljivo uz kraće sunčane intervale, ali suvo vreme. Moguće i magla. Maksimalna temperatura minus 4 stepena. Prvi sneg se najduže čekao 1951. godine, poručuju meteorolozi, kada se prvi put zabelilo tek 19. januara. Navikli smo da je snega sve manje posljednjih godina, ali ako se prognoze obistine i prvi mjesec u godini prođe bez snega, prvi put će se desiti da imamo novembar, decembar i januar bez jednog dana snega. Nešto slično viđeno je jedino zime 1950. na 51. Tada smo od novembra do marta imali samo jedan dan sa snegom koji se zadržao na površini, istakli su meteorolozi. A klimatske promjene će izazvati velike promjene širom sveta. Porast nivoa mora, manju proizvodnju hrane, kao i izumiranje brojnih životinjskih vrsta. Ujedinjene nacije upozoravaju da svet mora da ograniči porast temperature na manje od 1,5 stepen u odnosu na predindustrijski period. Međutim, naučnici kažu da su za ispunjenje tog cilja potrebne brze, dalekosežne i jedinstvene promjene u svim aspektima društva. Svet je trenutno za oko 1 stepen topliji nego što je to bilo pre perioda industrializacije, navode i svetske meteorološke organizacije. Prosečna temperatura tokom prvih 10 meseci bila je za 0,98 stepeni iznad proseka u odnosu na period od 1850. do 1900. godine. Također, 20 najtoplijih godina dogodilo su u posljednje dve decenije. Ukoliko se taj trend nastavi, temperature bi do 2100. mogle da porastu za 3 do 5 stepeni.